Preduzeće Plazma Tech dobilo je iz Fonda Evropske unije 30.000 evra. Prema konkursu preduzeće je dodatno obezbedilo 20.000 evra što će omogućiti kupovinu nove CNC glodalice. Umeđu vremenu smo ispunili naše obaveze tog ugovora, to je uplata našeg dela, tako da sada očekujemo na poslovnom računu i njihovu uplatu i da se krene proces nabavke mašine. Tako da je to jedna dobra stvar, da smo mi sredstva koje smo predelili umjesto kupovine polovne opreme, u njihovu pomoć kupili novu koja je mnogo brža i preciznija, da ćemo raditi sa većim kapacitetom. Plazma Tech se bavi projektovanjem i proizvodnjom mašina za automatsku proizvodnju industrijskih i kućnih gorionika za pelet. Posluje u okviru NTP Čačak i trenutno zapošljava 16 radnika, među kojima je najviše inženjera. Svake godine Plazma Tech tržištu ponudi oko 500 najrazličitih proizvoda. Sad smo pre 10 dana isporučili novu mašinu za automatsko sečenje ploča koje se proizvode u fabrici Feplo, gdje smo radili proizvodnu liniju pre toga. Sad imamo neku još novu liniju za automatsko duboko bušenje, tako da kažem, stalno nešto novo. Ekonomski stručnjaci ističu da je posljednjih godina sve veći broj privrednih subjekata koji konkurišu za dobijanje sredstava, bilo da je reč o evropskim fondovima ili sredstvima koja izdvajaju resorna ministarstva za podsticanje razvoja malog i srednjeg preduzetništva u vidu donacija, povoljnih kredita, edukacija ili učešća na sajmovima. To daje jedan dodatni vetar u leđa, a ono što također što je jako bitno, pored te finansijske i materijalne pomoći, to je da su ti projekti Evropske unije koje stižu u našu zemlju na neki način i edukativni, stimulativni u smislu da naša preduzeća razmišljaju i o društveno odgovornom poslovanju, i o bezbednosti na radu, i o zaštiti životne sredine, jer mnogi ti projekti upravo uslovljavaju naša preduzeća da se tako ponašaju na tržištu kako bi dobili određena subvencionisana ili bespovratna sredstva. Evropska unija ovakvim projektima pruža podršku u sektoru malih i srednjih preduzeća koja u Srbiji kao i u zemljama Evropske unije čine 90% privrede i imaju vodeću ulogu u ostvarivanju privrednog rasta i povećanju stope zaposlenosti.